braća Majetiće, Dade Kurtaljević ide sa svojim golubom, čeka, niko drugi ide i Briša Drviši sa svojim mrkonjom. I ostale borbe su dobre. A što se tiče Korida, 2022. godine posljednja Korida će biti, to jest u 2022. 30.12. Park Arena. Gospodin Josip Biletić kaže, Azem je najavi, objavi, pozovi, da lijepo ispratimo 2022. godinu. Park Arena Vitez, Josip Biletić, 30.12. Evo gledam live. Hoćemo. Jel, 1000 maraka, jedno. Kakav ja ih? Ajde mi bacat volove. No što ja mogu, nemojte mi kamer, ne mogu kamer. Tako ću. Sad kad sam radim. Evo u arenu ulazi i Peran od Ruđe Ikeljića, tako je momci. Došlo je do borbe, do sudara između Vukija i Perana. Vuki odazi za Tursuma i Peran Ruđe Ikeljića. Za sljedeći par Edin Pračalić sa svojim Peranom i Ajdin Avdić sa svojim Cvijanom. Gotovo! Možemo li nagraditi ovu borbu da ima pozvom publiku i njove vlasnike? Evo Tursume, evo je Ikeljići. Dobijate aplauz za vaše bikove koji se nalaze u areni što se tiče ove borbe ovog para. Ja bom vašti čupa. I Vuki i Peran podešavaju svoje nišanske sprave što se tiče ove borbe, ovoga sudara. Neslovni, ajj!
dva. Izgleda Peran ima više navijača, da čujem Peranove navijače od Ikeljića. Ima Jazi iz Tursume za svojim Vukodlakom, ima Hakanjaca danas, ima iz srednje Bosne navijača Vukija. Ja vidim da vas ima malo i više u areni, ali eto nije moje. Glavni sudija malo daje meni signal, glavni sudija daje signal. Ko nema posla u areni, po jedan uzbika, ostali se povucite, molim vas. Cibolo je. Ne ljulja to, jebo te stalno ljuljaš, ne ljulja. Neko da ovako ljulja, a šta će ga kada su ljulja? Sad je, teška i strpljuća borba između Perana, Ruđe Ikeljića i Vukodlaka. Vuki jalazi za Tursuma, kakanje. Zadnja i se radi gotovo, sve podigao ruku, bolji bio i pobjedio Peran Ruđe Ikeljića. Čestitke, evo prima Ruđa Ikeljiće. Eno, na rukama navijača, velika je čast pobjediti Slaste što se tiče borbe bikova badača. Ike Smajić kaže 34. Jel' tako? Pravim Koridu. YouTube, to jeste Facebook, internet, grupa Ike Smajić pravi 30. aprila Koridu, pa eto borba mačte bajšteni. Aziz Tursumuna prilazi, čestita. Tako je, Azize, evo to, pozdravimo to publiko!